Migranti koji su juče napustili kamp Lipa kod Bihaća protekle noći pokušali su da blokiraju magistralni put, zbog čega je reagovala policija. Većina njih u međuvremenu vratila se u Lipu, gdje su se smjestili u preostale šatore. Gdje će konačno biti premješteni i dalje se ne zna. Ispred centra Bira građani Bihaća i dalje stražare kako bi spriječili da se migranti ponovo vrate u ovaj objekat. Na mjestu gdje su juče bili šatori, danas je zgarište. Većina migranata koji su u haosu napustili kamp Lipa, u nedostatku drugih mogućnosti, ovdje su se vratili. Prespavali su u preostalim šatorima, a neki i na otvorenom. Današnji dan iskoristili su da sami naprave zaklone u kojima će, kako stvari stoje, provesti određeno vrijeme. Potrebno nam je sve. Nemamo hranu, vodu, zdravstvenu zaštitu, nemamo mjesta za boravak, krevete i potrebno nam je sve. Ne znamo gdje da idemo. Hladno je, nemamo deke, hranu, vodu, toalet. Molim Bihać da otvori Biru. Trenutno u ovim teškim uslovima najveća podrška stiže od Bihaćkog Crvenog krsta, koji je migrantima danas podijelio 1000 obroka. U saradnji sa Međunarodnom federacijom Crvenog križa i Crvenog polumjeseca Crvene križne federacije nastoje to obezbijeti dovoljne količine za naredna 2-3 dana da možemo hraniti migrante. Mi ćemo nastaviti svoje terenske aktivnosti, mi smo prije svega humanitarna organizacija, imamo svoj mandat kao sastavna agencija Ujedinjenih nacija i trudit ćemo se pomagati ljudima u potrebi, ljudima u pokretu. Iz MUP-a Unsko-sanskog kantona trenutnu bezbjednostnu situaciju u Bihaću ocijenili su stabilnom, ali ne isključuju mogućnost da se ona pogorša. To će, kažu, prije svega zavisiti od pronalaska adekvatnog smještaja i hrane za migrante. Ljudi su u tom situacijama i spremni počiniti krivična djela samo zato da bi možda pronašli sklonište ili da bi preživjeli, odnosno da bi se prehranili. To je slučaj koji mi smo imali i u proteklim godinama. Građani Bihaća i danas su organizovali straž ispred centra Bira u namjeri da osujete svaki eventualni pokušaj da migranti ponovo budu useljeni u ovaj objekat. Ovo je bio 81. uzastopni dan od kako organizuju straže. Kažu, ni po koju cijenu neće odustati i dozvoliti povratak migranata u Biru, jer im je bezbjednost već uveliko narušena. Bez obzira na utjecaje i na pritisak bilo koga, neće se otvoriti po bilo koju cijenu i mi ćemo potrebiti silu ako bude trebalo. Građanstvo je spremno na svakom trenutku da reaguje. Da prebacivanje migranata u Biru, koja je iseljena prije 2 mjeseca, ne dolazi u obzir, saglasne su gradske i kantonalne vlasti. Ponudili su i rješenje za privremeno opremanje Lipe za zimu. Kamp Bira je u užem centru Bihaća i ima 260 kontejnera unutra koji se mogu svakog momenta izmjestiti van grada, pa čak i na Lipu, da bi ti migranti mogli prezimiti i ostati gore. Savjet ministara 21. decembra donio je odluku o uspostavljanju privremenog prihvatnog centra za smještaj migranata Lipa, koji će biti montažni objekat kontejnerskog tipa kapaciteta 1500 osoba. On bi u Lipi trebalo da bude postavljen najkasnije do aprila naredne godine.